Da li je sudbina Balkana ponovo stavljena na kocku iza zatvorenih vrata velikih sila, dok se na terenu lome koplja oko imovine, viza i uticaja? Ono što se godinama kuvalo ispod površine u Bosni i Hercegovini sada ispija u javnost svojom silinom, preteći da potpuno promijeni političku mapu ovog dela Europe. Svjedoci smo nesvakidašnjeg scenarija gdje se prepliću prijetnje silom, optužbe za višemilijonske prevare i diplomatski ratovi koji se vode preko leđa običnog naroda. Dok jedni najavljuju osvetu i otpor kolonizaciji, drugi pominju uklanjanje političkih lidera, a međunarodna zajednica, po svemu sudeći, gubi jedinstveni kompas koji ju je vodio decenijama. Pitanje koje visi u vazduhu više nije samo da li će institucije opstati, već ko zapravo vuče konce u zemlji u kojoj privremena rješenja postaju istorijske prekretnice. U samom centru ovog političkog usijanja nalazi se pitanje evropskih integracija i odnosa prema velikim svjetskim silama, pre svega prema Rusiji. Kako prenosi ruska novinska agencija TASS, Milorad Dodik izjavio je da Republika Srpska neće glasati na referendumu o pristupanju Evropskoj uniji. Prema navodima iz ovog izveštaja, Dodik smatra da većina Srba i građana u Republici Srpskoj u ovom trenutku jednostavno nije spremna za evrointegracije, a razlog za to vidi i u dugogodišnjoj, kako kaže, negativnoj politici briselske administracije koja je nudila samo loša rješenja. On je otvoreno naglasio da ovakav stav ozbiljno iritira Brisel, optužujući evropsku politiku da nije objektivna i da je prevashodno usmjerena na podršku muslimanima u Bosni i Hercegovini. I tu dolazimo do ključne stvari koja dodatno komplikuje odnose sa Zapadom. Dodik je za TASS ponovio jasan i kategoričan stav da Republika Srpska neće dozvoliti uvođenje viza za ruske državljane, baš kao što ranije nije dozvolila ni uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. Kako se navodi u njegovoj izjavi, Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše bez Srba, a predstavnici njegove stranke SNSD-a neće glasati za uvođenje viznog režima na kojem neki insistiraju već godinama. Prema dostupnim informacijama, lider Srpske poručuje da Bošnjaci ne mogu sami donijeti takvu odluku i da je otpor prema vizama apsolutan, čak i ako to sa sobom nosi rizik od direktnog kažnjavanja od strane zapadnih centara moći. U istom razgovoru, kako prenosi TASS, Dodik se osvrnuo i na globalni konflikt iznoseći ocjenu da ruski predsjednik Vladimir Putin postupa mudro kako bi minimizirao civilne žrtve u Ukrajini, tvrdeći da rusko oružje nikada nije imalo civilne ciljeve, iako priznaje da žrtava ima. Ali ovdje priča tek počinje da se usložnjava, jer se paralelno sa ovim geopolitičkim pozicioniranjem unutar same Bosne i Hercegovine vodi pravi rat rečima i institucionalni slom. Kako prenose dnevni list Danas, Milorad Dodik je uputio žestoke uvrede na račun Kristijana Šmita, dosadašnjeg visokog predstavnika u BiH, povodom njegovog odlaska iz Sarajeva. Prema pisanju, Dodik je Šmita nazvao lažnim visokim predstavnikom, jedinim evropskim turistom na budžetu tuđih poreskih obveznika, i uporedio ga sa piscem bajki Hansom Christianom Andersenom, koji je prema njegovim rečima bivšem američkom ambasadoru Michaelu Murphyu šaputao bajke o kraju Republike Srpske. Slušaj ovo, napadi koji su se mjesecima odvijali prema Dodikovim rečima objavljenim na društvenoj mreži X zapravo nisu bile lične prirode. Kako tvrdi lider SNSD-a, na meti je bila imovina Republike Srpske, njene šume, reke i rude, a on je bio taj koji je tom procesu stao na put. Šmita je uporedio sa istorijskim figurama koje su dolazile sa idejom kolonizacije i eksploatacije srpskog naroda, poručivši da će svako ko srpska vrata obija nogom biti posramljen i ispraćen. Međutim, pazi sad, tu nije kraj. Dodik je javno najavio neku vrstu osvete, obećavši da će prevrnuti svaki kamen kako bi osvetlio, kako kaže, Šmitovu sramotu i nered koji je ostavio iza sebe, pozivajući ga da javno napiše kako je uspio da potroši i uzme milione na račun poštenih poreskih obveznika.
I baš tu nastaje novi problem koji menja cijelu sliku međunarodnog prisustva u Bosni i Hercegovini. Dok Dodik ispraća Šmita teškim rečima, kancelarija visokog predstavnika prolazi kroz duboku krizu legitimiteta. Kako navodi Radio Slobodna Evropa, na čelo OHR-a je kao vršilac dužnosti na period od 15 dana imenovan američki diplomata Louis Krišok. Prema informacijama koje se pominju u analizi eksperata za međunarodno pravo za Radio Slobodna Evropa, ovo privremeno imenovanje zapravo predstavlja simbol mnogo dubljih podjela unutar samog Zapada kada je u pitanju budućnost Bosne i Hercegovine. Zato je važno razumjeti sljedeće. Stručnjaci upozoravaju da pozicija vršioca dužnosti visokog predstavnika uopšte nije predviđena Dejtonskim mirovnim sporazumom. Iako postoji presedan iz 2009. godine kada je nakon odlaska Miroslava Lajčaka funkciju privremeno preuzeo američki diplomata Rafi Gregorian, današnji kontekst je neuporedivo opasniji. Kako se prenosi, stručnjaci poput profesora komparativnog ustavnog prava Jensa Velka ističu da vršilac dužnosti nema isti politički legitimitet kao stalni visoki predstavnik iza koga stoji puni međunarodni konsenzus. On je u praksi, kako se navodi, politički oslabljen akter, takozvana bela vrana, koji ne može da otvara nova politička pitanja, niti da koristi bonska ovlaštenja bez čvrste podrške Evropljana, koja u ovom trenutku očigledno nedostaje. Prema rečima profesora međunarodne politike Zorena Kejla, ovo oslabljenje OHR-a i narušeni konsenzus između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije direktno idu u korist Miloradu Dodiku i politici koja osporava trenutni ustavni okvir zemlje, ali i interesima zvanične Moskve na Balkanu. I dok se na međunarodnom planu lome koplja oko toga da li OHR uopšte treba da postoji i pod kojim uslovima iz programa 5+2 se može zatvoriti, na domaćem terenu situacija dostiže tačku uključanja kroz direktne bezbednosne pretnje. Kako javlja agencija Srna, a prenosi portal Srpski kompas, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske moralo je zvanično da reaguje saopštenjem u kojem ističe da će svim raspoloživim merama štititi Milorada Dodika od prijetnji koje dolaze iz Sarajeva. Prema navodima iz saopštenja koje je potpisao ministar Željko Budimir, policijski službenici preduzimaju vanredne mere zaštite zbog javno izrečenih prijetnji koje je Dodik uputio lider SDA, Bakir Izetbegović. Naime, kako se navodi u izveštajima, Izetbegović je tokom gostovanja na federalnoj televiziji izjavio da Dodik mora da se ukloni iz politike i da će to morati da se reši nekom silom. Zvanično je potvrđeno da je Dodik nakon toga u telefonskom razgovoru tražio objašnjenje ovih reči, ali se, kako tvrde izvori iz Republike Srpske, Izetbegović nemušto branio i pravdao bez jasnog objašnjenja zašto poziva na upotrebu sile. Ministar Budimir je najoštrije osudio ovakvu retoriku, naglašavajući da ona direktno širi versku i nacionalnu mržnju sa ciljem destabilizacije, poručivši da je Republika Srpska stabilna i da neće dozvoliti nikakve napade na svoje legalno izabrane predstavnike. Uprkos svim ovim pritiscima, diplomatskim blokadama, prijetnjama silom i optužbama, politička struktura u Banja Luci pokazuje izuzetnu samouverenost pred predstojeće izbore. Kako prenosi agencija Srna, Milorad Dodik je na konferenciji za novinare posle sednice predsjedništva SNSD-a samouvereno izjavio da njegova partija u ovom trenutku ima čak 41% podrške građana. Prema najnovim anketama koje je javno izneo, kandidati vladajuće koalicije ubedljivo pobeđuju za inokosne funkcije. Savo Minić ima dvocifrenu razliku u trci za predsjednika Republike Srpske, dok Željka Cvijanović, kako tvrdi Dodik, dobija izbore za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, bez obzira na to koje bude protiv kandidat. Sve ovo nam pokazuje da se Bosna i Hercegovina nalazi u jednoj od najkomplikovanijih faza od potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Lanac događaja je neraskidiv. Otpor prema Briselu i uvođenju viza Rusiji izaziva gnev zapadnih diplomata. Taj gnev se manifestuje kroz pritiske OHR-a. Slom tog istog OHR-a
i unutrašnji sukobi unutar zapadne koalicije otvaraju prostor za radikalnu retoriku i prijetnje silom iz Sarajeva, što na kraju samo dodatno homogenizuje srpsko biračko telo oko aktualne vlasti u Banja Luci. Priča ostaje potpuno otvorena, a naredni mjeseci će pokazati ko će iz ove geopolitičke partije šaha izaći kao pobjednik, a ko kao gubitnik. Dakle, sve ovo nas dovodi do suštinskog pitanja koje se retko postavlja u javnosti. Da li je Bosna i Hercegovina postala poligon za potpuno novi oblik hladnoratovskog nadmetanja, gdje se preko lokalnih lidera rešavaju računi velikih nuklearnih sila? Ono što gledamo na površini, verbalni sukobi, televizijska gostovanja i policijska saopštenja, samo je vrh ledenog brega. Ispod te površine krije se duboka institucionalna blokada i borba za resurse koja može trajno promijeniti geopolitičku realnost Balkana. A da bismo razumjeli dubinu ovog problema, moramo se vratiti na mehanizam funkcionisanja Kancelarije visokog predstavnika OHR, koji u ovom trenutku preživljava svoje najteže dane. Kako prenosi Radio Slobodna Evropa, imenovanje Luisa Krišoka na svega 15 dana ogolilo je ozbiljnu pukotinu u Zapadnom savezu. Prema informacijama iz diplomatskih krugova, koje pominju pojedini izvori, Sjedinjene Američke Države i Evropska unija već duže vrijeme nemaju isti pogled na to kako treba upravljati krizom u Bosni i Hercegovini. Dok Washington često zagovara čvršću ruku i direktne intervencije, Brisel teži diplomatskom balansiranju, svestan da bi preveliki pritisak mogao potpuno da gurne Republiku Srpsku u zagrljaj Moskvi. Rezultat tog neslaganja jeste upravo ovaj pravni vakum, donošenje odluka koje nisu striktno predviđene Dejtonskim sporazumom i postavljanje vršilaca dužnosti koji nemaju puni međunarodni legitimitet. Ljudi, i tu dolazimo do ključne stvari koju stručnjaci za međunarodno pravo poput profesora Jensa Velka nazivaju sindromom Bale Vrane. Kada na čelo jedne tako moćne institucije, koja ima pravo da nameće zakone i smenjuje zvaničnike takozvana bonska ovlašćenja, dovedete čovjeka sa privremenim mandatom, vi šaljete poruku da je sam sistem u krizi. Kako se navodi u analizama, unutrašnji sukobi unutar Saveta za implementaciju mira PIK, gdje Rusija već godinama ima potpuno drugačiji stav i ne priznaje legitimitet visokog predstavnika, sada su se prelili i na relaciju Washington-Brisel. Ako su ovi navodi tačni, domaći političari su to odmah prepoznali kao idealnu priliku za manevar. Pazi sad kako se taj međunarodni razdor direktno reflektuje na teren. Lider SNSD-a Milorad Dodik, osjetivši slabost u koracima OHR-a nakon odlaska Kristijana Schmidta, odmah povlači poteze koji direktno udaraju na zapadne interese. Njegova izjava za rusku agenciju TASS da Republika Srpska neće glasati na referendumu za ulazak u Europsku uniju nije samo lokalna politička poruka za privlačenje glasova. Prema ocenama analitičara, ovo treba uzeti s oprezom kao strateško pozicioniranje. Dodik svesno koristi Briselu najosjetljiviju tačku evrointegracije kako bi pokazao da politika uslovljavanja više ne daje rezultate. On otvoreno targetira briselsku administraciju, optužujući je za pristrasnost i stalno nuđenje loših rješenja koja idu na štetu srpskog naroda. Dakle, ceo ovaj lanac događaja pokazuje da se Bosna i Hercegovina nalazi u začaranom krugu iz kojeg nema lakog izlaza. Međunarodna zajednica je podijeljena i gubi poluge moći. Domaći lideri su ukopani u svoje rovove, a prijetnje silom postaju deo svakodnevnog političkog govora. Geopolitička slagalica se sklapa na očigled svih nas, a Balkan još jednom dokazuje da je prostor gdje se i najmanja iskra može pretvoriti u ozbiljan međunarodni problem. Šta vi mislite? Da li su unutrašnje podjele na zapadu glavni razlog zašto OHR gubi kontrolu nad situacijom u Bosni i Hercegovini? Može li Republika Srpska dugoročno da izdrži pritiske Brisela i Washingtona zbog svog čvrstog stava prema Rusiji i odbijanja viznog režima? Kako gledate na podizanje tenzija i pominjanje sile u političkom prostoru? Napišite vaše mišljenje u komentarima, lajkujte video i ostanite uz kanal za nastavak ove velike analize. Svako dobro!